je Milena Zeković. Oko 300 Ulcinjana sa transparentima Vrijeme je okupilo se na pristanu, dok je u Bijelom polju više stotina građana izrazilo nezadovoljstvo zbog lošeg socioekonomskog statusa. Građani i bivši radnici propalih preduzeća u tim gradovima protestuju zbog nerješavanja njihovih problema, loših privatizacija i vladine politike. Kako prenose vijesti, u Ulcinju su se okupili radnici propalih preduzeća Solane, Bajo Sekulić, Otranta i Galeba. I na gradskom trgu u Bijelom polju protestovalo je više stotina građana i radnika zatvorenih firmi. Prema procjenama organizatora bilo je oko 500 okupljenih, čime su oni izuzetno zadovoljni jer se, kako kažu, događaju veliki pritisci i podjele u organizacionom odboru. Radnici su poručili da je došlo vrijeme da se kaže ne organizovanom kriminalu, korupciji, bijedi i siromaštvu i najavili da će doći i na majski protest u Podgoricu. Iako su ranije neki radnici govorili da je protest iskonstruisan iz organizacionih odbora, tvrde suprotno i poručuju da skup nije politički, već radnički. Nakon Bijelog polja i Ulcinja planira se održavanje protesta i u drugim crnogorskim gradovima.